Nakon pucanja vodovodnih cijevi u nedjelju u okrugu opšte bolnice u Novom Pazaru oko 6 časova ujutro radovi su završeni do 15 časova posle podne uz pomoć javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Mi imamo potpuno uredno snabdevanje vodom što se tiče opšte bolnice. Povremeno, pošto su azbestne cevi, da se desi da zbog različitih uzroka dođe do pucanja cevi i izlivanja vode, pa se onda samo izvrši prespajanje tih delova. Tako da je to trajalo juče negde oko 4,5 sata. Smo bili bez vode uz pomoć vodovoda, čistoće, obezbedili cisterne za pacijente i sanirali sve to. Kako nam je rekao direktor opšte bolnice dr. Đerlek, više puta se dešavalo da pucaju vodovodne cijevi iz različitih razloga, ali se uz pomoć nadležnih za vodovod ubrzo otkloni problem. Tako da je vodosnabdevanje svih odjeljenja bolnice uredno. Međutim, manji incident se desio kada je automobil prilikom neopreznosti vozača upao u iskopinu prilikom sanacije popucalih cijevi. Razlog, kako se navodi, je neobilježeno mjesto izvođenja radova.